od 8. jula. Porodica Kardashian širom otvara vrata svoje kuće. Brat njenog najpopularnijeg člana, Kim Kardashian, trajao je 72 dana. A razvod 536 dana. Oh my god! Njena majka i menadžerka Kris ima šestoro dece. Njen očuk osvojio je zlatnu medalju na olimpijadi. That's great. Njen brat Rob ima jednu liniju čarapa. Njena sestra Courtney imala je dva porođaja pred kamerama. Njena sestra Chloe udala se posle mesec dana za košarkaša NBA-a. Njene dve polusestre, Kendall i Kylie, imaju 16 i 18 godina. Osam članova porodice, 3 miliona gledalaca po epizodi. Oni ne idu kod Opre. Opra dolazi kod njih. Porodica Kardashian. Radni dan u 8.